na pet njihovih godina, jedna godina ove federalne vlade. Ali onda centri civilnih inicijativa kažu da su uspješni oni koji su za 15 godina ostavili 150 miliona duga prema demobilisanim borcima i ratnim vojnim invalidima, šehidskim porodicama i porodicama poginulih, od nas koji smo za 3 godine do posljednje marke platili dug i predat ćemo mandat kao prva vlada u istoriji federacije koja nije ostavila marke duga prema tim kategorijama. Onda centri civilnih inicijativa kažu, uspješniji su oni koji su za 15 godina ukrali penzionerima 180 miliona konvertibilnih maraka od nas koji smo vratili 60 miliona i dva puta povećali penziju, pa je minimalna penzija kad smo mi došli bila 296 maraka, sad je 326, a prosječna bila 327, sad je 366. I malo, slažem se sa svima onima koji kažu malo, ali gospodo, kako možete reći da ova vlada nije imala osjećaj prema tim ljudima u odnosu na one koji su im ukrali 180 miliona maraka? Kažu da nismo imali senzibiliteta, a ovo je vlada koja je donijela zakon i prvi put omogućila demobilisanim borcima prema kojima niko nije imao nikakvog osjećaja od 96. godine do danas da mogu ići u povoljniju penziju za razliku od onih koji su po stranačkoj liniji uvođeni u penziju i harčene državne pare. E pa gospodo, odgovorite vi šta radite. Ovo je vlada koja je za 3 godine, dakle sve prethodne vlade su u zapošljavanje građana u federaciji izdvojili iz budžeta 2 miliona konvertibilnih maraka. Mi smo, zahvaljujući vašim poslanicima koji su ovdje iz Gradačca u predstavničkom domu, izdvojili samo u ovoj godini 10 miliona uz ona sredstva koja su od Zavoda za zapošljavanje 27 miliona i federacija je jedina u regionu u kojoj se povećava broj zaposlenih. Nikad od kad postoji federacija nije bilo više zaposlenih u federaciji. Nikad nije prešlo 440.000, u julu mjesec ove godine 444.506 zaposlenih u federaciji Bosne i Hercegovine.